Sjedinjene Američke Države i druge zapadne zemlje koje su odobrile Ukrajini da vrši napade zapadnim oružjem po teritoriji Rusije teže eskalaciji, ne shvatajući opasne posljedice svojih akcija koje svijet stavljaju na ivicu nuklearnog rata, upozoravaju eksperti. Eksperti ističu da američki predsjednik Joseph Biden nastavlja da uništava globalni bezbjednosni sistem, nanoseći svijetu nepopravljivu štetu, prenosi Sputnik. Podsjećaju da Kijev već koristi zapadno i američko oružje u napadima na rusku teritoriju. Ruski vojni ekspert Aleksej Leonkov smatra da je to još jedan dokaz umješanosti Sjedinjenih Američkih Država i zapadnih saveznika i u ukrajinski sukob. Tome u prilog idu i navodi američkih medija da je Pentagonu već naloženo da za Ukrajinu izradi tačne instrukcije koje ciljeve u Rusiji će moći da gađaju američkim oružjem oružane snage Ukrajine. Prema njegovim riječima, bilo da SAD dozvoljava ili ne dozvoljava napade na rusku teritoriju, njihovo oružje se u te svrhe koristi i njime se izvode udari po ruskoj teritoriji. Bez obzira da li oni to smatraju našom teritorijom ili ne, 4 nova regiona koja su se prisajedinila Rusiji su naša teritorija, a konstatacija da su napravili plan koje objekte je dozvoljeno gađati, a koje ne, zapravo je još jedna potvrda njihovog učešća u ovom sukobu, još jedan stepen veće eskalacije, računajući da će Rusija odgovoriti onako kako oni očekuju, navodi Leonkov. Leonkov kaže da je Bidenova odluka odriješila ruke Moskvi i dala joj još veća prava na preduzimanje kontramjera. A kakvi će biti odgovori? To su već rekli rukovodioci naše zemlje. Svakako će odgovor uslijediti. Mislim da se zemlje, male po teritoriji, sa gustom naseljenošću, kako je rekao naš predsjednik, moraju pripremiti za ovo, naglasio je on. Ruski senator Olga Kovitidi ocijenila je da je dozvola Bajdena da Kijev koristi američko oružje u protivbaterijskoj borbi sa Rusijom izuzetno opasna odluka koja ima izuzetno ozbiljne geopolitičke posljedice. Prema njenim riječima, Biden uvlači svijet u ledeno doba nuklearne konfrontacije. Kovitidijeva je naglasila da se takve Bidenove odluke mogu smatrati aktom agresije prema rezoluciji Generalne skupštine UN-a. Čak i zapadni političari i stručnjaci upozoravaju da potezi koje povlače članice NATO-a mogu dovesti do katastrofalnih posljedica. A Biden je dao dozvolu Ukrajini da koristi američko oružje za kontrabaterijsku borbu protiv ciljeva na teritoriju Rusije, koji su prijetnja po region Harkova, ali je ostavio na snazi zabranu primjene raketa Atakams i drugog oružja dugog dometa, dok je natjerao evropske zemlje da u potpunosti ukinu zabranu Kijeva na udare zapadnim oružjem po ruskoj teritoriji. Oko 10 evropskih zemalja je odobrilo Ukrajini da izvršava napade na rusku teritoriju, uključujući Veliku Britaniju, Francusku, Poljsku, Baltičke države.